من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od onih koji nastoje da traže znanje. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, koji nam je pokazao i ukazao na pravi put i ništa nije ostavio, a da nam nije kazao da je to najbolji način kako da dođemo do Allahu dželešanuhu zadovoljstva i da ispunimo misiju zbog koje smo stvoreni na ovom prolaznom dunjalku. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo sa našim druženjem sa hadisima Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Uvijek iznova, posebno u mjesec koji je pred nama, treba da ojačamo ljubav prema Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, jer i cilj ove halke između ostalog jeste to da što je moguće više pojačavamo našu emociju prema onome koga Allah dželešanuhu najviše voli od svih stvorenja. To je onaj za koga smo kazali da se Allah u Kur'anu kune životom njegovim, ili amruke, života mi toga. I zato je važno da jačamo to, ali ne samo na način da to bude jedna emocija koja neće proizvesti ono najljepše, nego da to bude zaista nešto što će pomoći nam u životu da postignemo harmoniju i sreću, jer govoriti da volimo Muhammeda alejhi selama, a u isto vrijeme ne osjećati hal i sreću, zadovoljstvo koje su njegovi ashabi osjećali, znak je da negdje ima raskorak između naših riječi i djela. Jer ti ako govoriš da voliš Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, govoriš da ga voliš recimo, a ne zna muslimana koji to neće potvrditi. A u isto vrijeme vidiš da na njegovim djelima ima stvari s kojima nije zadovoljan Muhammed alejselatu selam. Drugačije učio svoje ashabe, a u isto vrijeme vidiš da njegovo duhovno stanje nije stanje koje je inspiracija drugima. U isto vrijeme vidiš da on sam nije zadovoljan. Pitanje na koji način ti zapravo voliš Muhammed alejselama, ali važno preispitivati se stalno. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kome u srce istinski uđe, takav kod gospodara poseban spomen ima. Znate za onaj primjer da Allah dželešanuhu u Kur'anu Kerimu spomenuo iz huma fil gari, kada su njih dvojica u pećinu svratili. Ko? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Abu Bekr radijallahu anhu. Iz huma fil gari, kada su svratili u pećinu. Ta pećina bila je na putu od Mekke do Medine. Nema posebnog nekog značaja. Ne znamo mi sada zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svratio tu, ali oni su na tom putu naišli na desetine, na stotine drugih pećina. Ali ta pećina dobila vrijednost da bude spomenuta u Kur'anu Kerimu do sudnjeg dana. Zbog čega? Zato što je u nju ušao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, naišli su na 10, na 20 pećina na tom putu. Ali samo je jedna spomena bila vrijedna u Kur'anu Kerimu. Samo jer je u nju ušao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa učenjaci kažu, zamislite kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u naša srca, kakav bi bio naš spomen kod gospodara svih svjetova. I to je smisao ovdje, da onda počne u razmišljanju, da bude, kada dođeš u situaciju, da odgovoriš, da kažeš, da uradiš, da se ponašaš ovako ili onako, da razmišljaš stalno, da li bi ovako Muhammed a.s. uradio? Da li bi ovako postupio? Šta misliš da li bi? I kada to postane dominantno u razmišljanju, jednoga dana, jednoga trenutka, to će postati način ponašanja. Ne očekuj odmah. Ali kada postane u razmišljanju to dominantno, da li bi ovako Resulullah ili ne bi ovako? Da li to liči njegovom najljepšem stilu života? Onda ti Allah dželešanuhu kroz vrijeme će ti otvoriti da tvoji postupci zbog iskrenog tvog nastojanja da živiš po sunnetu Muhammeda alejselama budu ako boda u skladu sa njegovim sunnetom. I zato je važno, braćo i sestre, da iznova uvijek jačamo tu vezu. Nema boljeg i bližeg puta do Allahovog zadovoljstva nego putem Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zato moramo tu vezu da jačamo kroz čitanje hadisa, kroz razmišljanje o tim hadisima. Kada je poslanik alejselatu vesselam došao i treba sa mušricima da potpiše ugovor na Hudejbiji. I sad potpisuje sporazum tamo. Jedan od stvari koja je bila tražena od njega jeste, on piše tamo sporazum sklapa Muhammed Resulullah. Muhammed Allahov poslanik.
I sad ovi koji su bili od strane mušika kažu, slušaj, mi da vjerujemo da si ti Božji poslanik, mi ne bi s tobom ratovali, briši to. I to je jedna od dvije situacije kada su ashabi odbili da poslušaju Muhammed a.s. iz edeba. Sad znači razumjeti sunnet. Nije to samo reproducirati onako, znate, bez razumjeti sunnet. Koje su to dvije situacije? Ova prva, dakle, kada je Alija radijallahu anhu dobio zadatak, kaže Muhammed a.s. izbriši to, napiši Muhammed sin Abdullah, kaže neću. Neću Allah. Nije poslušao Allahovog poslanika. Iz edeba prema Allahovom poslaniku, paste. I druga situacija, kada je Ebu Bekr radijallahu anhu predvodio namaz i kada mu poslanik a.s. kaže nastavi da klanjaš, on je vratio se i pustio Muhammed a.s. I zato imate. Paste, kako je, koliko je to, da kažem, u isto vrijeme jednostavno, a i široko pitanje razumijevanja života Muhammeda a.s. Jedno veliko pitanje u nauci, da li je preći edeb ili doslovno slijeđenje Muhammeda a.s. Za razmišljanje generalno. I Ali radijallahu anhu odbio. I Muhammed a.s. svojom rukom briše to. Izbrisao Muhammedu Rasulullah. I šta se desilo, braćo i sestre? Nakon svega toga Allah objavio suru Feth u kojoj on kaže Muhammedu Rasulullah. Izbrisao je to nakratko radi višeg cilja kod njegovih, kod Allahovi stvorenja. Pa mu je Allah dao spomen na njega do sudnjeg dana u Kur'anu Kerimu. Zato znajte, nemoguće je da ti radi Allaha nešto ostaviš, a da ti Allah ne uzrati bolji. Nemoguće da radi Allaha nešto ostaviš, a da ti gospodar ne uzvrati bolji. Ostavi haram i metak, Allah će ti dati bereket u tvome halalu. Ostavi blud, Allah će ti bereket u tvojoj porodici dati. Ostavi prevaru, ostavi zakidanje, Allah će ti dati snage sutra da te ljudi poštuju, da imaš ono što je puno bolje, da se obrazom među ljudima hodaš. Šta ti vrijedi čita dunjalka ako ne možeš sa obrazom dostojanstvom među ljudima da hodaš? Šta ti vrijedi? Ništa ti ne vrijedi. Ako se moraš u čaršiji sakrivati, ako si nekoga prevario, ako si nečiji hak uzeo i tako dalje. I zbog toga ono što ostaviš radi Allaha, gospodar će ti sigurno boljim zamijeniti. Ima jedan ahbab naš, u Tabaškom se odgajao, sad je jednom drugom mjestu. Kažem, kada sam se vraćao u vjeru, jedna od stvari, kad sam počeo da klanjam, hajde, uz Allahu pomoć uspio sam. Ali mi je najteže bilo, kaže ovo. Čitav život sam proveo sa prijateljima s kojima sam živio kako sam živio. Bez vjere, bez namaza, bez posta, bez islama. Znate, život od danas do sutra. Gdje se sve svodi na provod, na formalno dunjaloško uživanje. I kad sam ja vidio da taj život mene ne usrećuje, ja sam počeo da klanjam, ali me najviše je boljelo i najteže mi je bilo kako da ostavim te prijatelje koje znam čitav svoj život. Bilo me je strah, neću imati s kim kavu da popijem. Iskreno je mladić govori. Kaže, a onda kad sam uz Božju pomoć smogao snage, ne mojom pamjeću, ne mojom snagu, nego uz Božju pomoć, smogao snage da ih ostavim, ne zato što se smatram bolji od njih, zato što mi je trebao novi ambijent u kojem ću ja da rastem. Kaže, gospodar me je počastio takvim prijateljima da sam ja sebi tada kazao, Allaha mi dragu, nisi do sad ni znao šta je prijateljstvo. Ti mislim imaš prijatelj, nisi ni znao šta je prijateljstvo do sad. I zbog toga je nemoguće radi Allaha nešto ostaviti da ti gospodar ne uzvrati boljim. To kad bi bio princip nas, muslimana, uz Božju pomoć, mi bismo svijet promijenili. I zato jedan velikan kazao, smrt je samo jedna. I zato nek bude na Allahovom putu. Smrt je samo jedna, ne bude na Allahovom putu. A ljudi dođu, kalkulišu zbog stvari neki, valja ti otići sa dunjalka kako god okreniš. Htio, ne htio. 50 godina živio, 100 godina, valja otići pred Allaha. Pa ako je već sigurno to neminovno, pa da nek bude radi Allaha, Đelešanu. Nek bude na Allahovom putu, nek bude pa da on zadovolja sa mnom. A ljudi se zbog 10, 20, 50, 100 dunjalkih godina prodaju nekim bezveznim principima. A mi vidimo da živimo u takvom ambijentu. Zato ko ostavi nešto radi Allah, uz Božju pomoć Allah će mu puno bolji nadoknaditi. Moram se prije same dove i fatihe za imama Buhari osvrnuti nove ajete. Vjerujte, braću i sestre, puno ovdje poruka ima. Ali ima jedna od suštinskih koja mi je bitna, to je ve'mur ehleke bis salati wa stabir alejha. Naređuj svojoj porodici namaz, kaže Allah Rasulullah. Wa stabir, i budi ustrajan u tome. Nije rekao vasbir, nego vas stabir, to znači baš budi ustrajan, neće biti lako. Do kraja budi ustrajan. Pogledajte naše poroce danas. Majka će probuditi svoje dijete da ode na posao, da ode u školu. Ali kad treba na sabah, nemoj ga, nek spava. Duša draga, kasno je legu. I onda očekuje da ga Allah Đelešanu pomogne. Ne odazove se gospodaru ujutro, a onda očekuje da mu gospodar dadne podršku nakon toga. I zato mi kad žurimo sa namazom, kad recimo hoćemo da obavimo namaz, ili ovo učenje Kur'ana, kako god okrenete, mi mislimo, dakle, požuri sa namazom da završimo obavezu neku nakon namaza. Mi zaboravljamo u tom trenutku da to što nas tamo očekuje, zapravo je u vlasti gospodara pred kojim mi
kako ne treba stojim u namazu. Ljudi misle, nema kada učim Kur'an, nema kada naučim sufar, nema kada bavim se time, zato što imam posla da radim. Jeste, imam posla, ja razumijem to. Ali kad ovo razumiješ, da će ti to učenje Kur'ana dati bereketa u tvome poslu, pa ćeš lakše uraditi poslu, onda će te biti posao, ne zamisli bez toga da strancu dvije, makar riječ jednu iz Kur'ana Kerima proučiš. Jer znaš da ti to bereket u tom tvom poslu daje. Budi, kaže, ustrajan na tome. La nes eluke rizka. Ne tražimo mi od tebe na faku. I zato u jednoj predaji se spominje, kaže, o robe moj, ne traži od mene sutrašnju na faku, jer ja ne tražim od tebe sutrašnje djelo. Ne traži od mene sutrašnju na faku, jer ja ne tražim od tebe sutrašnje djelo. Jedan ahba priča, kaže, bio sam sa jednim svojim poznanikom i sad on pravi plan. I najviše što ljude u životu košta, jeste duga nada. Duga nada, mislim, generalno svi smo mi u tome takvi. Treba planirati, ali živi na dunjalku kao da ćeš vječno, radi na dunjalku, kao da ćeš vječno živjeti. Ali za ahiret kao da ćeš sutra preseliti. Mi zaboravimo vas da ovaj drugi dio ove izreke, koja se pripisuje prvim generacijama. Živi za dunjalku kao da ćeš vječno da živiš, radi za dunjalku. A radi za ahiret kao da ćeš sutra umrijeti. Mi uglavnom ovaj prvi dio ispoštujemo. Poprilično se trudimo oko toga. A ovo drugo, kaže ovaj ahbad priča, kaže, on meni sad svoj plan, šta će sljedećih 20 godina sa svojim imetkom, sa firmom, sa projektima. Sve on to meni tančine izložio. Na podne mi, kaže, sjedili, kaže, tu noć dolazim informacije, kaže, imao saobraćajne nesreću, vratio se svome gospodaru. Jer, braćo i sestre, nije problem planiraj, ali uvijek znaj da tvoja nada mora biti kratka. I zato jedan savjet, ovako, vezan iz ovaj ajet, volte, ko je oženjen, nek voli svoju hanumu i neka hanuma voli svoga muža. Ako imate djecu, volte svoju djecu, volte svoje ahbabe, volte posao koji radite, ali nek sva tvoja nada samo Allaha dželešanu bude. Nek sav tvoj oslonac samo Allaha dragog bude. Prvo se njemu požali, prvo od njega traži, prvo njemu na seždu padni, od njega zatraži. Pa ćeš onda vidjeti kako Allah šalje ljude koji rješavaju tvoje probleme. A mi obrnuli stvari. Prvo odemo od svakog stvorenja, pa onda nakon toga, gospodar, možeš li mi ti pomoći? I to nije, braćo, pravedno s naše strane. Allah dželešanu kaže: "Ve men yettekillaha yec'al lehu mahreca." Onaj ko bude Allaha svjestan, Allah će mu izlaz dati. Znate kako većina ljudi danas razmišlja? Allahu, de daj mi izlaz, pa će onda da budem tebe svjestan. Te da ja riješim svoj problem, onda ću ja da klanjam. Te da ja riješim ovo što mene muči, onda ću ja da udjeljujem imetak. Te da ja riješim ovo što mene lomi, pa ću ja onda da se popravljam. Da vodim računa o svome ponašanju, o svome ahlaku, o svojim grijesima koje ja radim tako. To nije Allahu zakon. Ti kad prvi korak uradiš, zna da će Allah 10 koraka prema tebi. Ali neće Allah krenuti prema tebi dok ti ne uradiš makar mali dio svoga zadatka. Mogu je Allah da razdvoji ono more ispred Musa, bez Musavog štapa, ali mu je kazao udari štapom. Mogu Allah dželšanu u Hazreti Merem da spusti plodove bez njenog guranja one palmi, ali rekao zatresi palmu. Mogu Allah da vrati Jakubu alejhiselamu vid bez one košulje, ali rekao uzmi košulju. Uradi svoj dio zadatka. Uradi ono što treba da uradiš. Kreni prema Allahu, pa ćeš vidjeti kako Allah ide prema tebi. Nego mi očekujemo promjenu da nam gospodar pomogne, a nismo svoj dio zadatka uradili. Ne ide, braćo i sestre, tako. Wa'mur ehleke bis salati wastabir alejha. Naređuj namaz. Budi ustrajan u tome. Nek te više boli to što nema namazu u tvojoj kući, nego možda što nekada si možda gladan i nema lijepo jelo da se pojedi. A ljudima obrnuto. Ljude više boli što im je slabo stanje na bankovnom računu, iako to treba da bude naša briga. Ali to što je namaz propustio, nije mu žao. Lanes eluke rizka, mi ne tražimo od tebe, ne brin se za nafaku. Rizka, opskrba tvoga gospodara je veća i vječna. Znate, kada ono velikanu dijete preselilo, kada su došli mu na kahar, nažalost, i sada vide oni da on tužan, ali dobro, hvala Allah, podnosi. Kažu, vidimo teško ti, ali dobro, uz Božju pomoć podnosiš. Kaže, ovo je veliko iskušenje, molim Allah da vas toga sačuva. Ali kaže, ovdje, ovo što mi se desilo od gospodara moga odredba. Ali ima jedna stvar koja mene više brine i mori nego ovo što mi se sada desilo. Kaže, pa šta je to? Pa kaže, ja sam jednom prije 20 godina prespavao sabah namaz. I mene je strah kako ću ja pred Allaha doći bez tog sabah namaza. Ovo što me zadesilo, Allahu je odredba. A za ovo ću biti pitan. E, kad je tako srce svjesno, pa i kad griješ i vraća se Allahu, ako bude hajde. A kad ti se nađeš opravdanje, kad ti smatraš da si dovoljno dobar, da nisi dovoljno naučio, da dovoljno znaš i da ti nemaš potrebe više da učiš, u problemu si. Zato kad se jedan velikan popio na minberu jedne prilike i sada on nešto ljudima govori. I od jednog trenutku postavi mu neki čovjek pitanje, kaže, de šejh efendi, reci nam ovo. Kaže, ne znam. Ne znam, stvarno ne znam. A onda ovaj njemu kaže, pasite, kad insan ne razumije stvar, kaže, šta se, kaže, popio tu kad ne znaš. A onda mu ovaj kaže, slušaj, brate moj lijepi, ove stepence ovdje, one su, kaže, shodno mome znanju.
A kaže, kada bi se gledalo moje neznanje i ono što ne znam, trebala bi mi stepence do nebesa. E zato Resulullah kad pita ashabe šta mislite o tome? Šta mislite? Znate li šta je to? Šta mislite o tome? Oni ih uči da kritički razmišljaju. Molim vas, razmišljajte kritički. Razmišljajte o procesima, razmišljajte o stvarima. Koristi svoju glavu. On pita svoje ashabe. Dakle, on kod njih izgrađuje kritički stav. I druga stvar, poštuje njihovo mišljenje. Ali kakav je njihov odnos, ono što sam malo prije za Edeb kazao. Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Opet je polazna osnova njihova neznanje. Jer kad priznaš da ne znaš, imaš šanse da naučiš. I zbog toga je, braćo i sestre, bitno da insan prizna svoje slabosti. Da prizna svoje mahane. Živimo u vremenu velike oholosti. Znate, ja tu djeci često objašnjavam. Na početku Kur'an i Kerima imate priču o Iblisu koji nije htio da učini seđdu Ademu a.s. Zašto je nije htio da učini? Zato što je ohol bio. Zašto je ta priča na početku Kur'ana? Pa kao da nam Allah, dragi, kaže, dok se ne ponizite, dok se ne spustite svoj nefs i svoj ego, ništa kasnije u Kur'anu nećete razumjeti. I ljudi ne razumiju Allahove znakove, ne razumiju iskušenja kroz koja prolaze, ne razumiju Allahov govor, zato što se nisu ponizili pred njim. A ti da bi se sa izvora napio, ti moraš da se sagneš. Moraš se sagjeti da bi se sa česme čiste vode napio. Ja molim gospodara da nam dadne snage, da budemo ponizni, da uvijek znanje tražimo i da nas ako Bog da uputi na ono što je korisno, što će nam ako Bog da koristiti uz njegovu pomoć. Amin, arhamar rahmin. Da proučimo dovu i fatihu imamu Buhari, čiju hadijsku zbirku čitav ridan, lillah ta'ala al-fatiha. Prošli put smo čitali hadis iz poglavlja koji glasi bab men ehafe salate inda buka i sabiji. Poglavlje kada imam skrati svoj namaz jer je čuo plač djeteta u safu. Interesantno, to je 707. hadis, sljedeća tri hadisa. Odnosno sljedeća tri hadisa, isti tekst hadisa imaju potpunosti sa malim nekim izmjenama u tekstu, samo se drugi prenosioci navodi. Zbog toga neću čitati ovaj hadis ponovno. Prvi put se prenosi od Ebu Katade, a ovaj drugi put od Enesa ibn Malika. Ali interesantno da ima Buharija četiri puta isti hadis stavlja sa drugim senodom. Sigurno da akcentira nešto. Nešto želi da naglasi. Puno stvari kroz ovo može da se naglasi. Prije svega milost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, o kojoj smo govorili prošli put. Zamislite kako je to razmišljanje. Na dan Kurban Bajram on izlazi i kaže: "Zaklao sam dva kurbana. Prvi kurban jeste za mene, za moju porodicu, a drugi kurban jeste za siromahe iz moga ummeta." Puno puta smo to kazali, nemojte očekivati da nas gospodar uzvišeni pomogni dok mi ne budemo imali osjećaj za mazlume u našem društvu. Allahu zakon je to. Allah ne trpi zulum. I ko smo ti ja da ga trpimo? Allah ne trpi zulum, a ti ja možemo da ga tolerišemo. U najmanju ruku smo kazali, treba da ga osudimo u našim srcima. I to je milost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, osjećaj taj koji je imao. Volio bih ovu riječ sabi, da je spomenjem u kuranskom kontekstu. Allah dželešanu na jednom mjestu u Kur'anu Kerimu kaže: "Ja Jahja, khuzil kitaba bi quwwah wa ataynahu al-hukma sabiyya." O Jahja, da prihvati knjigu odlučno. Prihvati Allahu objavu odlučno. I onda kaže Allah: "Wa ataynahu al-hukma sabiyya." Mi smo mu dali mudrost još dok je dječak, dok je mlad bio. Sabij je dijete koje još uvijek nije šerijatski punoljetno. Na to je otprilike kategorija djece koja se i u hadisu spominje. Pazite, učenjaci iz ovoga ajeta kažu, shodno čvrstoći tvoga prihvatanja Allahovog zakona u svome životu, toliko će ti Allah mudrosti dati. I zato mudrost nema veze sa godinama, nego ona, naravno kad govorimo o mudrosti, mislimo o mudrosti u smislu šerijata, onoj koju Allah u Kur'anu Kerimu govori. Ima životna mudrost, životno iskustvo, to je druga dimenzija. Kada čovjek kroz iskustvo nauči neke stvari, pa možda mudrije promišlja, ali istinska prava mudrost nema veze sa godinama, nego ima veze sa tim koliko je čvrsto insan prihvatio Allahu dželešanuhu govor. Hasan el-Basri je imao 6-7 godina kada je u džami slušao predavanje i počeo da plači. Pitao ga, kaže, što plačiš? Pa kaže, da niste čuli šta je Efendija pričao? Pa šta je pričao? Pa kaže, o vi koji vjerujete, čuvajte sebe i porodice svoje od vatre. Čije će gorivo ljudi i kamenje biti? Pa kaže, što ti, kaže, sine, plačiš? Ti si, kaže, dijete. Ne, kaže, ja sam vidio, kaže, kad moja majka loži vatru, prvo uzme ono sitno triješće, ono malu drvcad. I sad tim, kaže, potpali vatru. Pa kaže, mene strah da Allah mene ne iskoristi kao džehennemsko gorivo. I sad, kaže, znam da će biti velikan. I vi to znate u svakoj oblasti, u sportu, evo konkretno, pošto mnogi to prati. Odmah se vidi, jel, za uspjeh ili nije za uspjeh. Vidi se odmah kako da može ili da ne može. E, u smislu vjere, duhovnosti, što vam je jača veza sa Kur'anom, više ste sebe pripremili da budete u rezonima, životnim odlukama mudri. I zato molim vas, nemojte, evo, ovo vrijeme koje je pred nama, donesi odluku, kaži se,
hoću da naučim sufar, ne znam to, hoću da... Jedan problem koji imaju mnogi muslimani generalno, ja to često spomenem svojim učenicima na časovima. Gledajte, koji je problem? Smatruju, ja znam dovoljno od Kur'ana, ja sam svoju priču tu završio. Pa nemaš nikada pravo reći, ja sam završio to koliko ja želim od Kur'ana da znam. Ne smiješ prestati žuditi da postaneš, da znaš što više od Kur'ana dok si živ. Kakav je to tvoj odnos prema Kur'anu? Ja znam jednog čovjeka koji se vratio u vjeru. Tek sam preko njega spoznao zapravo šta znači iskren odnos prema Kur'anu. Kaže, on me kad vidi, kad je prošao me mjesec dana, jedva on izgovara harfove. Kaže, mjesec dana mi je prošao, nisam naučio jednu kratku novu suru. Teško mi zbog toga. Jer je zavolio istinski. Kad zavoliš, onda prihvatiš. Pojenta, braću i sestre, u tome. Nemojte nikada reći, ovo je moj konačan odnos prema Kur'anu. Ja sada dovoljno znam. Nego dok si živ, imaj nijet, imaj želju, imaj ambiciju da budeš što je moguće prisniji, bliski sa Kur'anom, što više da ga znaš. Pa će te Allah zbog tog nijeta proživjeti na najvećim deređama ako Boga. Zbog nijeta tvoga. Ne moraš nikad uspjeti u tome. Ne moraš nikad više od 10 stranica da naučiš. Ali nemaš pravo reći, e ja znam, dovoljno više mi ne treba. To je loš odnos prema Allahu i knjizi. I zato učenjaci kažu, shodno čovjekom odnosu prema Kur'anu, toliko će biti njegova mudrost. To je jedna stvar iz ovoga hadisa. A druga stvar koju prošli put nismo uzmali u razmatranje, sad moram da je spomenem, jeste ovaj moment gdje se spominje da poslanik alejhiselatu vesselam kaže, skratim namaz kada čujem dijete da plače iz straha da ne otežam njegovoj majci. To je njegova milost s jedne strane, osjećaj koji imao za druge ljude. Znate, kad on svojim ashabima kaže, nemojte mi loše jedne drugima pričati. Hoću kad izađem pred vas da mogu da mi čiste misli budu kad vas vidim. Kako je to veliko i golemo, braćo i sestre. Vi znate kakvi smo mi. Mi, takvi smo mi ljudi. Mi čujemo nekom informaciju koja možda nije tačna. I na osnovu te informacije izgradimo stav i mišljenje o toj osobi. I ne znamo tu osobu. I kad je upoznamo, vidimo, pa uopšte nije tako bilo. Vi normalan čovjek. Normalno vidi, nije me slago, nije tako. Mi imamo, i na taj način mi svoja prsa kvarimo, prljamo sa stvarima koje nisu ni istina, koje nisu ni tačne, i onda kako će to srce u kojem se posadi mržnja, zavidnost, ljubomara, ono što nije, sve ono što Allah nije zadovoljan, kako će to srce ploda dadni? Ne možeš ti u zemlju koja je tvrda, ne možeš ti iz kamena očekiva da nikni. Kako će iz kamena da nikni? I onda kao ja klanjam, ali ne osjetim ništa. Uči Kur'an, ne osjetim ništa. Pa kako ćeš osjetiti kad ti svoje srce sam skamenio? To je tvoj izbor bio. Nego napravi pregradu, reci, neću da prihvatam sve. Čekaj, u redu, to je tvoje. Nemojim govoriti ružno mojim prijateljima, mojim kolegima. Ne zanima me to. Hoću kad ih vidim da imam lijep stav i osjećaj prema njemu. Možda to nije tačno. Jesi ti to dobro provjerio? I zato onaj primjer da su ashabi Muhammed alejhiselam tek kad je objavljen ajet nakon bitke na Uhudu, minkum men yuridu dunja, wa minkum men yuridu al-ahira. Ima među vama oni koji hoće dunjaluk, ima među vama oni koji hoće ahiret. Kažu ashabi, tek smo do tog trenutka, nakon bitke na Uhudu smo vidjeli da neko hoće dunjaluk, od nas neko hoće ahiret. A kaže, do tog trenutka mi smo bili u ubjeđenju da svako od nas hoće ahiret i Allahu zadovoljstvo. Lijepo mišljenje o ljudima. Zato kažu, kada bi čak vidio čovjeka da mu alkohol ide sa lica, reci možda je neko prosuo na njega to. Kad bi vidio čovjeka da kaže, ja sam vaš Bog, reci možda citira faraona iz Kur'ana. A koliko nam treba da se odgajamo da to postignemo. I s te strane, to je osjećaj Muhammeda alejhi selama. Ali ono možda je još važnije, pogotovo zbog sestara. Pogled, majka je dovodila svoje dijete u džamiju tada. Došla je sa djetetom u džamiju. Imala su svoje mjesto u džamiji. I nije Resulullah izgonio iz toga. Ali što je važno da znamo? To je farz namaz. I poslanik alejhi selatu vesselam skraćuje farz namaz. Hoće i ona da obavi farz namaz, ispoštujte to. I zato, kad govorimo o nafilama, onda, kad govorimo o namazu sa hatmu, kad govorimo, tu već treba da se ispoštuje, to je već jedna intima. I tu treba mir da se obezbijedi. Zato moj savjet je majkama, ako već moraju da dođu sa djecom, da farz namaz obave i nakon toga da li da se sklone da odu u neki drugi dio džamije ili da izađu, one su kako bi u džamiji vladala ipak jedna lijepa mirna harmonija. Jedan osjećaj koji te približava da osjetiš nešto u namazu. Ali nemamo pravo izgoniti naše sestre iz džamija zato što možda ne želi da osjeti da upozna svoju sestru, da vidi sestru koju voli radi Allaha. Zato što želi da prošeta do džamije, možda je čitav dan zatvoren u kući. Hoće da prošeta, da osjeti malo da kako je družica radi Allah i tako dalje. I zato imam jedan mi strašan problem, mi muslimani stoljećima generalno. Mi stalno, znate, govorimo, ono, Islam je ženu uzdigao na to mjesto kao majku, kao sestru, kao kćerku. Mi stalno ženu branimo, znate. Mi stalno zapravo branimo Islam. Dakle, mi govorimo kako je Islam dao ženi položaj neki. Pa oslobodio je toga, pa dao je pravo da kaže kada je žena rekla Hazreti Omeru. Mi se stalno vraćamo na to. Mi ne trebamo više, braću i sestre, da govorimo šta je Islam ženi dao, nego mi treba da joj damo ta prava.
I svi govori šta islam ženi daje. A na kraju dođe svako od nas zulum ženi čini. Na ovaj, na onaj način. I onda naravno da ona u sebi to nosi, teškoću ima u svojim grudima i u jednom trenutku dođe da stup porodice padne. Onda se pitamo što imamo razvarenu porodicu. I zato kroz ovaj hadis hoće samo muškarcima savjet, dakle, uložite energiju u svoju vezu sa hanumama, u vezu sa svojim porodicama. I zajedno dođite u džamiju, evo hadis ti govori, i dijete dove, pa ako plaće, imam će skratiti namaz, neće ga, naravno, na najljepši način, to nije bila svakodnevnica. To se može desiti jedno. Ali će na taj način se vezati srce tog djeteta za tu džamiju. I zato je bitno, braćo i sestre, da na pravi način pristupimo ovim, da nekako zajednicu ujedinjavamo, a ne da budemo poput ljudi, znate, kad kao zajednica pričamo, svako ima nešto protiv nekoga. I nas je šetan jednu strašnu stvar ubijedio. To je nevjerovatno. I to tek kad počneš razmišljati, vidiš da je u tome dobro uspio. A ubijedio nas je u tome da lakše možemo u bilo čemu. Evo, kad kreneš od porodice, od jedne porodice, pod jednog džemata, pod jedne zajednice, kad generalno kreneš, od ummeta, ubijedio nas je da možemo više sami nego zajedno. Šetan je nas ubijedio da više možeš ti sam nego zajedno da uradiš nešto. Pa možeš uzeti najboljeg fudbalera na svijetu. Najbolji. Protiv najgore ekipe na svijetu. Sam im ne može ništa. Jer ovih ima 11, ova je sam. Kako će stići nago i napad? Nemoguće. Zato što je sam. E nas je u to ono, nažalost, ubijedio. A svakog dana mi kroz Fatih učimo Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Pa čak i kad sam ili sama klanjaš, učiš uputi nas pravi putem. Mi tebe obožavam. Mi. Ne ja, nego mi. Jer sam ja dio jednog džemata. Jer sam dio jedne zajednice. Jer me boli problemi koje imaju moje komšije. Jer me boli to što vidim što se dešava u vrtićima. Boli me to što vidim što se dešava s ovim migrantima. Boli me to što vidim što se dešava sa... Boli me to. Mora da me boli. Ako me ne boli, pa kako... Kako imam obraza da kažem sutra Resulullah, ja sam bio dio tvoga umeta. Na koji način? I zamislio da ti, kad ovo pričaš teorijski, onda dođeš od svoje porodice, zapravo ti vidiš, nećeš sa svojom hanumom u džami dođeš. Podvedi to dijete u džami. Pa ako zaplače, imam, treba da razumije. A naravno, neću ometati. To mi nije mi cilj da ometam. Cilj mi je da veže srce svoga djeteta za džami. Cilj mi je da ima mjesto u svome džamatu. Cilj mi je da pomene koliko mogu. A ako se desi vanredna situacija, kao što je ova bila, i ova četiri hadisa koje ima Buharija ovdje citira, ukazuju nam na to da mi treba da imamo osjećaj za našu djecu. Jer djeca će pogriješiti. Sigurno će griješiti. Ali nemojte da očekujete, znate, da izrastu ljude koji imaju samopouzdanja, a da im nismo dali pravo na grešku. Hoće da dijete ima samopouzdanja, da bude uspješan u školi, da bude uspješan u mektebu, da bude član, koristan član zajednice, ali nemoj bogati da pogriješi nekad. Nemoj bogati da ikada da zaplače nekada. I zato kaže jedna izreka, ako ne pustite vašoj djeci da se penju po drveću, penjaće se vama po glavi. I zato je bitno, braću i sestre, da kroz ove hadise Muhammed a.s. odgajamo sami sebe. Da vidimo svoje slabosti i da sami sebe preispitamo. Ja molim gospodara da nas počasti, da budemo od onih koji priznaju svoje mahane, da budemo od onih koji stalno nastoje da uče da popravljaju svoje stanje, da budemo od onih koji olakšavaju drugima, koji razumiju potrebe drugih i da budemo od onih koji su taj kohezioni faktor u društvu, koji jedinjuju, koji spajaju, koji ne prave problem, nego su dio rješenja u svakom našem džematu, po bilo kojem pitanju. Molim Allah da nas ako Bog da na tom putu i da tim vrijednostima pomogne. Amin, arhamar rahim. Prije dove samo jedna napomena, sljedeće sedmice ako Bog da, pošto se sat pomjera, halka će biti iza jacije ako boda, uz Božju pomoć. Dakle, klanjamo jaciju, pa iza jacije namaza, halka, da nas Allah ako boda poživi do sljedeće sedmice, ako boda, dok je za nas to najbolje. Amin. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti na grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počast nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, počast nas da kelime šehade stane u srcima našim. Gospodar, počast nas da kelime šehade budu zadnje riječ koje ćemo sa dunjalka kazati. Gospodar, počast nas da ti budeš zadovoljan sa nama na dan kad se s tobom sretnemo. Allahu, daj da čuvamo naše namaze. Gospodar, počasna da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, počasna da dočekam još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allah, počasna da imetak zarađujemo na halal način. Gospodar, počasna da na dunjalku u slovima vidimo Muhammed a.s. A neka nas na sudnjem dan on prepozna kao istinske sledbenike svoje. Gospodar, počasna da budemo dio rješenja, ne dio problema u našim džematima. Gospodar, počasna da budemo dio rješenja, ne dio problema na našim radnim mjestima. Gospodar, počasna da uvijek budemo oni koji su ključevi dobra, a da budemo katanci zla. Gospodar, daj nam širine jedni za drugim. Gospodar, daj nam sabora, strpljenja
strpljenje, razumijevanje, ljubav za našu djecu i u našim kućama i u našim džematima. Gospodar, daj da budemo milostivi, makar trun koliko bio milostiv tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, počast nas da istinski volimo i slijedimo Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, spusti među nas ljubav kao što si je spustio među ashabe Muhammed alejhi selam. Gospodar, pomozi ummet Muhammed alejhi selam. Ojačaj ummet Muhammed alejhi selam. Gospodar, obskrbi ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, daj da mi budemo oni koji popravljaju stanje, a ne oni koji nered i nemir unose. Gospodar, počasna da dunjaluk bude u našim rukama, da ne bude u srcima našim. Gospodar, počasna da nam dunjaluk ne bude naša najveća briga. Gospodar, počasna da Kur'an bude proljeće srca naših. Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinov neće koristiti. Gospodar, mi te molimo za svaku dobro koje od tebe traži tvoj miljenik Muhammed i utječemo se od svakoga zla koje od tebe traži utočište tvoj miljenik Muhammed. Gospodar, olakšaj, a ne otežaj i završi s dobrim. Amin, arhamer rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.